Generalni sekretar Atletskog saveza Srbije Slobodan Branković reagovao je na Asmirovo zlatno evropsko slavlje sa zastavom Sandžaka i izjavio da će svaki sljedeći postupak sličan ovom biti kažnjen suspenzijom, insistirajući na tome da disciplinska komisija u akta stavi da će biti suspendovan i bez stipendije ostati svako ko bude povukao ovakav potez, izjavio je Branković za žurnal i dodao: Srbija je zvanično priznala zastavu koju su mu neki vezali oko struka. Slično bi bilo kada bi Emir Bekrić stavio na sebe zvaničnu zastavu opštine Novi Beograd, koja mu je dodijelila stan. Međutim, kao što međunarodni sport ne dopušta reklamiranje proizvođača sportske opreme, ni mi u buduće nećemo imati razumijevanja za ovakve postupke. Evropski prvak u bacanju kugle Asmir Kolašinac izjavio je danas da je u Göteborgu ostvaren istorijski uspjeh, ali da će u budućnosti biti još medalja. Mogu da budem ponosan na sebe jer sam čovjek od riječi. Sada kažem da će sljedeća moja medalja biti na svjetskom prvenstvu, rekao je Kolašinac na konferenciji za novinare u Beogradu. On je objasnio da je bez potrebe previše pažnje poklonjeno zastavama sa kojima je proslavljao pobjedu. U tom trenutku nije sam mnogo razmišljao o mogućim posljedicama. Mene niko ne tjera da bacam za Srbiju, ali ja to želim. Ovo neće biti posljednja medalja ni od mene ni od ove generacije, rekao je Kolašinac.